Proteklog vikenda odigrane su utakmice 17. kola prve nogometne lige Federacije Bosne i Hercegovine. Postignuti su sljedeći rezultati: Iskra Omladinac 3:0, Bratstvo Olimpik 0:1, Jedinstvo Sašk Napredak 1:0, Bosna Žepče 1:0, Troglav Budućnost 3:4, Čapljina Gošk 1:0, Krajina Rudar 2:0 i Ozren Vitez 5:0. Na tabeli dalje je vodstvo Olimpik sa 39 osvojenih bodova, drugo je Jedinstvo sa 35, treća Bosna sa 32, četvrti Rudar sa 31, dok peto i šesto mjesto dijele Žepče i Iskra sa po 27 prikupljenih bodova. Slijede Gošk sa 26, Budućnost sa 25, deveti je Vitez sa 23, 10. Troglav sa 22, koliko ima i Čapljina na 11. poziciji. 12. je Sašk Napredak sa 20, 13. Bratstvo sa 19, 14. Omladinac sa 17, predposljednja je Krajina sa 15, dok je na začelju tabele Omladinac sa 13 prikupljenih bodova. U narednom 18. kolu, koje je na rasporedu idućeg vikenda, sastaju se Sašk Napredak Ozren, Vitez Bratstvo, Rudar Čapljina, Olimpik Krajina, Gošk Troglav, Budućnost Bosna, Žepče Iskra i Omladinac Jedinstvo. Dosta teško, ali sasvim zasluženo nogometaši Krajine došli su u subotu do prve pobjede u proljetnom dijelu prvenstva Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine. U 17. kolu Krajina je savladala u Cazinu ekipu Rudara iz Kaknja rezultatom 2:0. Od prvog sudijskog zvižduka domaća ekipa je krenula napadački već u 4. minuti nakon neuspjele ofsajd zamke. Pojačanje Krajine Danko Pavković izbija sam pred gol gostiju i manirom iskusnog strijelca Loboje Mladog Hadžića za vodstvo od 1:0. Samo minut kasnije u idealnoj prilici našao se Zlotar koji je neometan šutirao sa nekih 10 metara, ali je golman Hadžić odbranio. Nakon toga Rudar je uspio donekle uspostaviti ravnotežu na terenu, pa su napadi Krajine uglavnom završavali na visini 16 gostiju. U drugom poluvremenu Krajina je u 48. minuti prva zaprijetila, sjajan udarac makazicama sa 16 metara izveo je Zlotrg, ali je loptu iz praznog gola u korner izbacio jedan odbrambeni igrač Rudara. Gosti su se nakon toga malo probudili, pa je u 61. minuti Ilić dobro šutirao iz slobodnog udarca, ali je lopta završila kraj stative. Minut kasnije Rudar je imao najbolju šansu na utakmici, ali je Kalić oklijevao, pa je njegov slab šut sa 5 metara odbranio iskusni Karalić. U 65. minuti Sadije Bašić je zaprijetio iz slobodnog udarca, ali je lopta otišla zamalo kraj gola. U 72. minuti slobodnog udarca je dobro centrirao Rajlić, a najviši u kaznenom prostoru gostiju bio je Hodžić koji je glavom poslao loptu u mrežu za konačni 2:0. Do kraja meča valja još spomenuti odličan centar šut Sadije Bašića u 74. minuti i nakon toga šut Pavkovića kojeg je odbranio golman Hadžić. Sveukupno gledano, zaslužena pobjeda Krajine nad ekipom Rudara koja se predstavila kao jedna čvrsta i uigrana ekipa kojoj je u Cazinu nedostajalo više odlučnosti i borbenosti. Govore Danko Pavković i Ekrem Hodžić koji su se u ovom meču upisali u listu strijelaca. Pošto je Rudar u vrhu tabele, mi se borimo za opstanak, znači da će nam biti svaka ovakva utakmica i nadam se da ćemo obezbediti opstanak u ovoj ligi, što nam je cilj. Jesi li zadovoljan svojom igrom? Evo, postigao se ovaj prelijep pogodak. Zadovoljan jesam mojom igrom, ali mogu još bolje i to ću dokazati i pokazati i nadam se da ćemo izboriti taj opstanak što svi želimo. Da, s obzirom da se radi o ekipi Kaknja, veoma kvalitetna ekipa. Nam je cilj bio, najbitnija nam je bila ova pobjeda i mislim s ovom pobjedom da smo jedan dio i opstanka zaslužili. Želio bih da zahvalim svim ljudima koji su stupili sa mnom u kontakt, koji su me doveli. Nadam se da će im pomoći, da će odraditi ono kako sam do sada odrađivao u najboljim izdanjima, mislim u igri i da ćemo opstati u ligi, ja se nadam. Koliko smo vidjeli, imao si odličnu podršku s tribina, a postao si ljubimac ovdje Krajine. Da, sigurno da su i navijači, jedan dio tima, mislim da nam dosta pomaže sa svojim navijanjem i želio bi da poručim da im se zahvalim i ako mogu svaku utakmicu da dođu ovdje, da nas bodre, da nas podržavaju, a mi ćemo vratiti na najbolji način. Iskusan se igrač, može li Krajina po tvojoj procjeni sa ovim sastavom izrediti opstanak? Mislim da se nalazimo u veoma teškoj situaciji, ali ja imam nadu i nadam se da ćemo ostati i mi moramo ostati. Ovaj klub i ovaj grad zaslužuje da ovaj tim ostaje u ovoj ligi Federacije BiH.
Svi igrači Krajine iskazali su veliku borbenost i zalaganje na terenu, a braneći svoj gol, trojica su zaradila žute kartone. Mladi branič Renail Hušić nije se nimalo štedio u ovom duelu, pa je zbog drugog žutog kartona meč završio 15 minuta ranije. Sigurno bila je žestoka borba samim tim što smo danas igrali protiv veoma jakog protivnika koji je nalazi u vrhu tabele, tačnije treći su tabeli, bore se za ulazak u prvu ligu, ali evo, na svu sreću mi smo danas pobijedili i pokazali da možemo opstati u ovoj ligi. Kako ocenjuješ svoje igre? Evo, žestoko si se borio, zaslužio si dva žuta kartona na kraju. Pa ja mislim da sam dobro odigrao, mislim to će šef ocijeniti, mislim da je cijela ekipa odigrala onako kako smo se dogovorili u slučajnici. Eto, nesrećom dobio sam dva žuta, crveni. Evo, prva utakmica ovdje dosta dobra posjeta. Pa sigurno dobar protivnik, nama potrebni bodovi. Cijelu sedmicu se govorilo o ovoj utakmici. Mislim da smo mi imali imperativ pobjede, pritisak na nama, ali evo, na svu sreću pobijedili smo i mislim da u Olimpik idemo po bodove. Ekipa Rudara važila je prije ovog susreta za favorita jer se nalazila na visokoj trećoj poziciji na tabeli. Ipak, šef stručnog štaba Krajine Milan Vujasin postavio je dobru taktiku igre sa dosta pokretljivom odbranom koja je ukrotila napadače Rudara. Takva igra na kraju je krunisana vrijednom pobjedom. Pa utakmica dosta tvrda, dosta naboja je bilo i prije same ove utakmice. Pokazalo se da je opravdano Rudar ekipa za veliki respekt. Mi smo tako i ušli. Moji igrači su ispoštovali sve zahtjeve iz slačionice, borili se srčano i ja im čestitam na borbi i zalaganju i mislim da smo zasluženo došli do 3 boda. Kako ocenjujete igru suparnika? Pa vidi se da je Rudar jedna izvredna ekipa koja igra do noge, mi im nismo dozvolili previše da se razmašu, ovdje igrali smo čvrsto, agresivno na loptu i nisu stvorili nam nešto pretjerano šansi, odoljeli smo njihovim napadima, a ugrožavali smo njihov gol pravovremeno i na pravi način. Negdje sredinom igre čini nam se da je malo Krajina pala bilo u igre. Pa jeste, teško je držati jedan nivo igre svih 90 minuta i jedan mali pad je bio u igri. Priprijetili su igrači Rudara, ali smo se ponovo vratili u igru i priveli utakmicu kraju. Evo, sjajna podrška s tribina. Pa jeste, ovo je jedna odlična atmosfera, navijanje, podrška svim igračima i klubu i ovako mislim da će se nastaviti i dalje i biti publike u većem broju. Malo samopouzdanja se vratilo, ali sve je težak duel protiv Olimpika. Pa jeste, oni su prvi na tabeli, mi ćemo ići gore da igramo, nemamo šta izgubiti, svaka utakmica je eliminacijska i pokušat ćemo iznenaditi, pokušat ćemo i, što kažu, naći na spavanju, pa ćemo vidjeti ako uspijemo šta napraviti, uspijemo, ako ne, idemo dalje. Sa 15 osvojenih bodova, Krajina je i dalje na predposljednjoj 15. poziciji na tabeli, ali je sada smanjila razliku u odnosu na nekoliko ekipa koje su ispred nje. U narednom kolu Krajini slijedi najteže gostovanje proljetnog dijela prvenstva i to kod lidera tabele Olimpika iz Sarajeva. Sve osim poraza u ovom susretu smatrat će se velikim uspjehom cazinskog prvoligaša jer bi mu to donijelo još veće izglede za opstanak u prvoligaškom društvu.